Hrustovića imao je jednu tešku borbu I pobjedio je u Ramićima na druženju. Jablan Muje, Hrvačića dolazi nam sa Vlastinja. Pozdravljenim aplausom je I Hodžiće I Hrvačiće. Da vidimo hoće li biti ona prava borba, hoće li biti dobra. Oba dobra. Ili Medonja ili Jablan. Poslije ovog para ćemo malo odmoriti, malo ćemo se osvježiti. Jedan sat vremena, može li aplauz za ovu borbu sada publiko? Biće ovo dobra borba. I da vidi šta će biti, šta će se dogoditi. Ostanimo još malo dok glavni sudija ne kaže kraj. 12.05 imate o komšo, kasnije ćemo jedan reklamni džingu. Bijelo polje, nakon 20 godina korida ponovo, stižemo očaba šampion teške kategorije. Come on!
Čestitamo i Hrvačiću, čestitamo i mi za dobru borbu i jednom i drugome. I Ademu Hodžiću, njegov Medonja, dobar bi podat. Bolji bio i pobjedio Jablan, Muje, Hrvačića sa Vlasinja, Hrbić, Radomir, Rađa, Stoka, Emova. Hvala ti, Rađa, za pomoć, za halu, sa današnje koride. Idemo mi sad, vremena pauza. Koliko je vaga, Adem? 822 čiji? Muji, a? A 922 medalja. Eto, nek se zna. 882. 882. Može, evo samo da... Nije do mene, Muje, Boga.